Industrija građevinskih materijala u Vojvodini je značajan izvoznik blokovske robe, crepa i keramičkih pločica. Tome u prilog govori podatak da je izvoz industrije građevinskog materijala u 2009. i 10. u odnosu na 2008. prepolovljen. Industrija i veliki privredni sistemi su okosnica razvoja kako za pokrajinu, tako i za Republiku Srbiju u cijelosti, ali su okosnica razvoja i za mala i srednja preduzeća, jer one imaju značajnu ulogu u izvozu i zapošljavanju. Ova preduzeća su nosioci privrednih aktivnosti i zato treba da budu prioritet u razvoju i ulaganju. Značaj industrijske proizvodnje, pogotovo u velikim sistemima, je višestruki i ima multiplikativni efekat. Pored direktnih koristi od rasta domaće proizvodnje i rasta zapošljavanja, razvija se i prateća uslužna delatnost, jer krupna proizvodnja vezuje za sebe veliki deo malih i srednjih preduzeća. Neophodno je što pre obezbediti svaku finansijsku podršku za revitalizaciju poslovanja PIK-a Beče, Agroživa, Azotare Pančevo, Livnice Kikinda, Mitrosa, Mesoprometa, Nov Kabela i drugih većih kompanija na kojima je bio zasnovan razvoj čitavih gradova. Demokratska stranka Srbije zalagaće se također za formiranje interventnog fonda za pomoć velikim privrednim sistemima u cilju olakšavanja prevazilaženja posljedica krize i pokretanja razvojnih programa. Sektor malih i srednjih preduzeća je ozbiljno ugrožen. U poslednje 3 godine više preduzeća je zatvoreno nego što je otvoreno. Kako bi se obezbedio maksimalan obim pomoći maloj, srednjoj i velikoj industriji u uslovima ekonomske krize, Pokrajinski fond za razvoj, Razvojna banka i Garantni fond moraju da budu podržani od strane državnih organa i dodatno dokapitalizovani. Fiskalna politika mora biti podsticajna za njihov rad i investicije, imaju se u vidu domaća preduzeća, a ne za punjenje budžeta. Epidemija nelikvidnosti se širi vojvođanskom privredom. Samo za godinu dana broj privrednih društava u Vojvodini se smanjio gotovo za 1000. U rešavanju problema nelikvidnosti veoma važnu ulogu imaju, ponovit ću, Fond za razvoj i Razvojna banka Vojvodine, koji su svojim radom makar malo uspjele da ublaže posljedice krize po privredu. Ali privrednici znaju da kratkoročni komercijalni krediti ne mogu da im pomogu. Zato ćemo se zalagati da ove institucije domaćim preduzećima odobravaju kredite srednjoročne i dugoročne za likvidnost sa rokom otplate od 5 do 10 godina i sa grejs periodom od najmanje 2 godine. S obzirom na to da i pored mogućnosti u budućnosti dobiju krediti, veliki broj preduzeća ne može da ispuni uslove za njih jer su nelikvidni i nemaju šta da stave pod hipoteku. Zato je neophodno da upumpamo dodatna sredstva u garancijski fond kako bi se obezbedile garancije bankama za odobravanje kredita ovim preduzećima. Trenutno u Vojvodini preko 200.000 ljudi nema posao. U PIK Bečeju, Petru Drapšinu postoje problemi sa otpuštanjima. Također u Motinsu, Mitrosu, Boreliju, Kulatransu, Mesoproduktu, Luksovu i brojnim manje poznatim preduzećima. Ovi problemi neće biti rešeni ako ne pokažemo jasnu opredeljenost da se trudimo da sačuvamo radna mesta u domaćoj privredi. Demokratska stranka Srbije se zato zalaže za formiranje interventnog fonda sa posebnom namenom finansiranja sanacionih programa u privredi usmerenih na očuvanje postojećih radnih mesta. Demokratska stranka Srbije također u svom programu poseban akcent stavlja na razvoj medicinskog i zdravstvenog turizma u Vojvodini. Programom je predviđena izgradnja medicinskog centra na Fruškoj Gori sa kapacitetom od 2000 pacijenata. Ta izgradnja bi sa sve opremanjem koštala oko 300 miliona evra. Povraćaj uloženih sredstava, tako su radile i druge evropske zemlje, pogotovo iz istočne Evrope, bi trajao maksimum 10 do 12 godina, pri čemu bi se još toliko sredstava u tom periodu slilo u kase državnih, pokrajinskih i lokalnih organa.
Izgradnjom ovog centra otvorila bi se nova radna mesta za 2000 zdravstvenih radnika, a efekat bi bio mnogo veći jer bi to pokrenulo i niz drugih proizvodnih i uslužnih delatnosti vezanih za rad ovog centra. Srbija ima odlične medicinske stručnjake i izuzetno konkurentnu cenu medicinskih usluga, zbog čega smo sigurni da bi ovaj centar mogao da bude atraktivniji u odnosu na slične centre koji su se razvijeli u poslednjih 10 godina u Mađarskoj i Turskoj i gde je najveći broj pacijenata iz zemalja Evropske unije. Mnogi se pitaju odakle ćemo obezbediti sredstva za realizaciju našeg programa. Tri su izvora. Prvi najznačajniji izvor sredstava za realizaciju programa vidimo u odgovornoj politici javnih finansija. Rasteretit ćemo privredu od poreza i na bazi novih ulaganja doći do većeg priliva sredstava u budžet. Borit ćemo se za svakog stranog investitora, ali ćemo takođe učiniti sve da podstaknemo što veći broj domaćih investicija. Sredstva za ulaganje u prioritetne oblasti tražit ćemo i od naših logičnih ekonomskih partnera. To su zemlje koje imaju danas svoje kompanije u Srbiji i u Vojvodini i koje imaju interes da vojvođanska privreda normalno radi u vremenu krize. Naši najbliži ekonomski partneri su Rusija i Evropska unija i sa njima želimo najbolju moguću ekonomsku saradnju. Ta saradnja će biti zasnovana na kreditnim aranžmanima, zajedničkim ulaganjima i strateškim partnerstvima. I naravno, kao treći model finansiranja, javno-privatno partnerstvo. Mi smatramo da je svaki kredit koji je uložen u domaću privredu opravdan, jer se na taj način otvaraju nova radna mesta, a privreda kroz plaćanje poreza državi generiše prihode za vraćanje tih kredita. To je potpuno drugačiji princip od onog kojim se rukovodi aktuelna vlada Republike Srbije, koja se od početka svog mandata zadužila za 6 milijardi evra i praktično sav novac usmerila u potrošnju. DSS predstavlja javnosti Vojvodine ekonomski program razvoja pokrajine kao jedini realan i ostvariv ekonomski dokument koji Vojvodina danas ima. Iza programa stoje stručni i odgovorni ljudi, privrednici Srema, Banata i Bačke, stranačke i nestranačke ličnosti na istom zadatku. Crpili smo energiju i ideje za rad na ovom programu iz uverenja da se ekonomska snaga jedne zemlje rađa snage njenih najrazvijenijih regiona, a to će Vojvodina primjenom ovog programa ponovo i postati. Na kraju želim da uputim poruku našim stranačkim kolegama iz pokrajine da ovaj program ne sme da ostane mrtvo slovo na papiru. Predstavljanjem ovog programa danas u Novom Sadu prihvatili smo ovaj program kao našu obavezu. Dali smo reč pred građanima Vojvodine da ćemo se boriti da ovaj program zaživi. A svi znaju šta znači kada Demokratska stranka Srbije i njen predsednik Vojislav Koštunica daju reč. Gledam u vaša lica i vidim da ste spremni za veliki posao koji nas čeka. Vidim volju u vašim očima da konačno pokrenemo stvari napolje i ovde u Novom Sadu i u celoj Vojvodini. A kada ima volje, uvek ima i načina. Ovaj program je naše oruđe za sledeće izbore. Pokucajte na svaka vrata, doprite do svakog čoveka, razgovarajte sa svojim prijateljima, komšijama, rođacima, predstavite im naše ideje, objasnite im za kakvu se Vojvodinu zalaže Demokratska stranka Srbije. Mi hoćemo Vojvodinu u kojoj će moći pristojno da se živi od poštenog rada. Vojvodinu u kojoj se plata zarađuje, a ne troši. Vojvodinu u kojoj će ljudi ići na posao, a ne na biro rada. Vojvodinu u kojoj je seljak na prvom, a ne na poslednjem mestu. Vojvodinu u kojoj je rad na njivi težak kao i uvijek, ali isplativ. Vojvodinu u kojoj je školovanje ulaznica za posao, a ne karta u jednom pravcu za inostranstvo.
Vojvodinu u kojoj autonomija znači jačanje Srbije, a ne njeno slabljenje i razbijanje. Vojvodinu za kakvu se naša stranka uvek borila i za kakvu će se ponovo izboriti na sledećim izborima. Živela Srbija!